Danas, 12:37, policijska stanica Bihać zaprimila je telefonsku prijavu da je na gradskom trgu Bihaću, tačnije na trgu Maršala Tita, došlo do oružanog incidenta u kojoj je najmanje jedna osoba zadobila tjelesne povrede. Izlaskom na lice mjesta potvrđeni su navodi prijave. U međuvremenu, povrijeđeno lice je prevezeno u kantonu bolnicu u Bihać. Radi se o 36-godišnjem muškarcu sa područja opštine Cazin i medicinska obrada, odnosno ukazivanje medicinske pomoći ovom licu još uvijek u toku i u ovom trenutku nemamo konstatacije tjelesnih povreda, da li se radi o težim, lakšim tjelesnim povredama. Neki pola sata nakon toga, u 13:10, u policijsku stanicu Bihać se sam prijavio i osumnjičeni za izvršenje ovoga djela. Radi se o 43-godišnjem muškom licu sa područja opštine Bihać, koji je lišen slobode i nad istim je zavedena kriminalistička obrada. Na lice mjesta izašli su pripadnici kriminalističke policije koji vrše uviđaj, upoznat je nadležni kantonalni tužilac i naravno dalje u ovom trenutku se provode istražne radnje u cilju otkrivanja svih onih elemenata činjenica koje su bitne za razotkrivanje, odnosno razrješenje ovog krivičnog djela.